Svakog 8. septembra Pirot obeležava dan oslobođenja u Drugom svetskom ratu. Povodom 80 godina od oslobođenja raznovrsni programi. Već od 6. septembra u dvorištu istorijskog arhiva fotodokumentarna izložba o Pirotu u Drugom svetskom ratu. Retrospekcija svega onoga što se u Pirotu dešavalo od martovskih demonstracija 1941. preko aprilskog rata do ulaska Nemaca, kasnije ulaska Bugara u grad, okupacije, njenih lica i naličija, pa sve do oslobođenja grada tih prvih dana septembra 1944. godine. O gradskoj istoriji u ovom periodu razgovaraće se i sa đacima u sklopu programa Pirot mojih predaka. O Pirotu u aprilskom ratu svedoči film rađen u produkciji Perun, koji će biti prikazan tokom septembra, povodom 8 decenija od oslobođenja i naučni skup, koji je zakazan za 13. septembar. Naučni skup sa 15 učesnika, pre svega tu su kolege sa istoričari sa Filozofskog fakulteta u Beogradu, kolege iz Niša, ima iz Aleksinca, naše domaće snage, i pokušat ćemo da kroz različite perspektive posmatramo istoriju ovih krajeva, pre svega u prvoj polovini 20. veka. To radimo u saradnji sa Udruženjem istoričara Pirota, koji su nosilac tog projekta, a glavni pokrovitelj je grad Pirot, dok izložbu i buduću knjigu Pirot u Drugom svjetskom ratu, drugi deo, finansiramo i realizujemo zahvaljujući sredstvima Ministarstva kulture. Objavljivanje drugog dela knjige Pirot u Drugom svjetskom ratu očekuje se u narednim mjesecima.